Dobro veče, vi pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, evropskim integracijama Srbije, kao i o dijalogu Beograda i Prištine i drugim aktuelnim pitanjima. Predsednik Vučić je istakao da je Srbija posvećena političkom dijalogu i ulaganju dodatnih napora u cilju razvoja regionalnih odnosa u svim oblastima i dodao da za našu zemlju očuvanje mira i stabilnosti u regionu ostaje jedan od ključnih prioriteta, čime se Srbija pokazala kao ozbiljan i odgovoran partner. U tom kontekstu Vučić je ponovio da inicijativa Otvoreni Balkan predstavlja jedan od izuzetnih primera regionalne saradnje koja je ojačala partnerstvo Srbije, Albanije i Severne Makedonije, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Govoreći o značaju snažnog ekonomskog zamaha Srbije, predsjednik Vučić je posebno naglasio da prisustvo američkih kompanije koje uspešno posluju u našoj zemlji ukazuju na dobre ekonomske odnose između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, ali i potencira velike neiskorišćene mogućnosti na kojima bi trebalo dodatno zajednički raditi, budući da Srbija pruža odlično i stabilno okruženje za strane investitore. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak boravit će od sutra u trodnevnoj poseti Beogradu, saopštila je delegacija Evropske unije u Srbiji. Tokom posete Srbiji od 29. juna do 1. jula Miroslav Lajčak će se sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, predsjednikom Skupštine Srbije Ivicom Dačićem, kao i sa liderima parlamentarne opozicije i predstavnicima međunarodne zajednice u Srbiji, navedeno je u saopštenju. U COVID ambulanti Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi poslednjih dana je primetan veći broj pregleda, a samim tim i pozitivnih na koronavirus. Na dnevnom nivou bude od 25 do 30 pregleda i u proseku oko 5 testova pokaže prisutnost virusa korona. Konkretno u petak 24. juna je bilo 5 pozitivnih, a juče 7. COVID ambulanta nije prestajala sa radom i svakodnevno bude pregleda, ali u nekom periodu je bilo dosta dana bez pozitivnih testova. S obzirom na primetnu tendenciju povećavanja broja obolelih, lekari apeluju na poštovanje protiv epidemijskih mera, a lična higijena je pri tome od velike važnosti. Prvenstveno se misli na redovno i temeljno pranje i dezinfekciju ruku. Drugi dan završnog ispita, tokom koga su učenici 8. razreda polagali test iz matematike, protekao je regularno. Ispitu je pristupilo 63.413 učenika, što je 99,5% prijavljenih. Polaganjem kombinovanog testa sutra u 9 časova završava se završni ispit, koji će učenici polagati u 522 škole. Preliminarni rezultati završnog ispita biće dostupni na portalu Moja srednja škola u petak 1. jula 2022. godine, dok će konačni rezultati završnog ispita biti objavljeni 5. jula. Lista želja će moći da se podnese također putem ovog portala do 6. jula uz mogućnost neograničenih izmena i dopuna. Za one koji ne iskoriste prednost elektronskog podnošenja liste želja, listu želja mogu podneti u papirnom obliku u školama 6. i 7. jula 2022. godine. U petak 1. jula počeće četvrti memorijalni turnir Nikola Vulinović. Turnir je humanitarnog karaktera i čuva uspomenu na mladog staropazovčanina Nikolu, koji je pre 4 godine preminuo od karcinoma. Manifestaciju priprema organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović i brojni omladinci, koji žele da sačuvaju uspomenu na rano preminulog Niču. Interesovanje ekipa je i ove godine bilo izuzetno veliko, ali samo 32 tima nadmetaće se za titulu najboljeg. Svečano otvaranje uz goste iznenađenja zakazano je za 19 časova, a sav prihod od kotizacija, dobrovoljnih priloga i donacija biće uplaćen organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović kao podrška deci koja boluju od raka.
Vidovdan je zvanični državni praznik u Srbiji u znak sećanja i poštovanja prema svima koji su stradali za otadžbinu. Srpska pravoslavna crkva na Vidovdan obeležava uspomenu na svetog mučenika kneza Lazara, kao i na druge koji su stradali za veru i otadžbinu. Knez Lazar je stradao u boju na Kosovu 1389. od turske ruke. Ta bitka postala je ključna odrednica srpske istorije, pre svega zbog svesne žrtve. Po narodnom verovanju, važno je šta će se na ovaj dan videti, jer će se kasnije baš u tome imati uspeha. Vidovdanska trpeza ove godine je posna, jer pada u vreme Petrovskog posta. Srpski patrijarh Porfirije danas je služio arhijerejsku liturgiju u manastiru Gračanica. Prelazimo na informacije iz sporta. Sutra u 19 časova ispred zgrade opštine Stara Pazova biće organizovan svečani doček naših zlatnih šampionki, odbojkašica gimnazije Branko Radičević, koje su se sa svetskog prvenstva održanog u Brazilu vratile sa titulom najboljih na svetu. Svi ljubitelji sporta sutra mogu pozdraviti još jednog svetskog šampiona, starobanovčanina Dejana Majstorovića, čuvenog maestra, najboljeg igrača svetskog prvenstva u basketu. Bili smo im podrška tokom takmičenja, a sada pozivamo sve sugrađane da se u što većem broju okupe sutra i ulepšaju sportistima povratak u Srbiju, jer ponovo biti svetski lider zaslužuje takvu dobrodošlicu. Podsjetimo, svetsko prvenstvo u školskoj odbojci u Brazilu održano je od 19. do 27. juna. Naše devojke su do zlata došle pobedivši pet ozbiljnih ekipa – Grčku, Meksiko, Izrael, Tursku i kineski Tajpej. 2018. godine u Češkoj također su postigle istorijski uspeh, postavši prvakinje. Pobednički tim čine Una Vajagić, Ivona Lazović, Milica Keser, Marija Jovišić, Maša Lakićević, Magdalena Šarac, Sara Marinković, Sofija Đekić, Lana Leposavić, Kaja Stijepović, profesorka Ivana Marković i direktor Miroslav Marković. Reprezentacija Srbije u basketu 3x3 osvojila je zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u Antverpenu, pošto je u velikom finalu savladala Litvaniju sa 21-16. Za ovogodišnji turnir u malom fudbalu Voljka 2022 prijavljeno je 20 ekipa iz mesta Staropazovačke opštine, ali i iz susednih opština, takođe Beograda. Turnir je počeo u nedelju, a po 4 utakmice se igra svako veče od 20 časova na igralištu osnovne škole Milan Hadžić. Tradicionalni turnir u susret Partizanskoj slavi igraće se naredne dve nedelje. Srpski tenisar Dušan Lajović nakon pobede u prvom kolu Wimbledona izjavio je za RTS da je imao sreće zbog predaje protivnika, ali da se okreće i sprema novom rivalu, Kazahstancu Bubliku. Lajović je prolaz u drugo kolo ostvario nakon što mu je protivnik Karenjo Busta predao meč pri rezultatu 1-1 u setovima. Meč drugog kola Lajović igra sutra, dakle u sredu 29. juna. U sredu sunčano i vrlo toplo, samo ponegde u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti moguć kratkotrajni pljusak. Najniža temperatura od 15 do 22, a najviša dnevna od 33 do 37 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.